Tribina Starajmo se zajedno 2 posvećena je projektu unapređenja starateljske zaštite mladih, odraslih i starijih lica u opštini Stara Pazova, koju drugu godinu za redom realizuje Centar za socijalni rad opštine Stara Pazova. U sali Sokolskog doma prezentovan je projekat tokom koga je održano više radionica, obuka, druženja i učešće u manifestacijama. Mi smo kroz ovih nekoliko meseci pružili priliku da provodimo vreme zajedno, jednom sedmično, da pričamo o temama koje njih zanimaju, da oni međusobno razmenjuju iskustva, da pitaju bez ikakvih predrasuda i barijera sve što ih zanima i nametali su na neki način teme. Mi smo ostali u okviru naših projektnih zamisli, ali smo i korigovali i prilagođavali u skladu sa onim što su naši članovi grupe imali potrebu da pričaju. Na tribini su socijalne radnice prezentovale nedostajuće usluge u zajednici, dok su gosti iz Centra za socijalni rad iz Šapca dali prikaz čak 12 usluga koje ovaj centar pruža svojim sugrađanima. Zaključak tribine jeste da je važna međusektorska saradnja svih aktera u lokalnoj zajednici kako bismo na najbolji mogući način prepoznali potrebe naših sugrađana i odgovorili na njihove potrebe i pružili im adekvatnu podršku. Dejan Kozić iz udruženja Živimo zajedno predstavio iskustva životne i radne zajednice za osobe sa invaliditetom u Aza Golubinci u Golubincima, gde u 2 seoska domaćinstva žive i rade osobe sa smetnjama u razvoju. Mi u Golubincima imamo kuću jednu koja ima 3 celine, koja ima smeštajne kapacitete i to je jedan otvoreni kao dnevni centar gde može da se dođe bilo kad, non stop je otvoren, tamo su zaposleni ljudi. I imamo, osim toga, stanovanje gde povremeno, privremeno i tako dalje mogu da borave osobe. Tribina je bila prilika da se organizatori zahvale brojnim saradnicima u projektu, predstavnicima medija, različitih institucija kao i lokalnoj samoupravi. Opština podržava ovakve projekte i ovo su već više projekata koje je opština radila u saradnji sa Centrom za socijalni rad i nadamo se da će takva saradnja nastaviti se i dalje i tokom narednih godina. Ključna rečenica koju želim da poručim jeste razvoj lokalnih usluga, to je budućnost za našu opštinu i hvala opštini na tome što podržava. Projekat Starajmo se zajedno 2 je podržan od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova.